Dobroveče, ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Tači, Račak je vrhunac genocida na Kosovu. Ubi Srbina, hrvatski ekstremisti i šarali plakate, crkva i vlast ćute. Putin, u Donbasu se može desiti druga Srebrenica. Trump, zvanično optužen za zloupotrebu i opstrukciju. Takozvani predsjednik samoproglašenog Kosova Hašim Tači bio je danas u Račku, gdje je izjavio da se u tom mestu tokom posljednjeg rata na samoproglašenom Kosovu dogodio masakr, vrhunac genocida na Kosovu, prenela je prištinska gazeta Ekspres. U obraćanju povodom Međunarodnog dana ljudskih prava, Tači je ponovio optužbe na kojima Priština insistira da je Srbija izvršila oko 400 masakara na samoproglašenom Kosovu nad albanskim civilima, da je ubila preko 1000 dece, da je silovano 20.000 žena i ubijeno oko 13.000 civila. Račak je označen kao vrhunac masakra i zločina koje su Srbi počinili na Kosovu, tvrdi Tači. Rekao i da oni koji su počinili zločine još nisu izvedeni pred lice pravde i da se nisu izvinili. Lider Demokratske partije Kosova Kadri Veselji ni nakon duže od 3 sata provedenih u specijalnom sudu u Hagu nije otkrio u kom svojstvu je saslušan, kao osumnjičeni ili svedok. On nije izneo ni jedan detalj o tome šta se događalo u specijalnom sudu, prenela je prištinska gazeta Ekspres. Ponovio je svoju jučerašnju izjavu o teškim 90. godinama za samoproglašeno Kosovo, navodnom etničkom čišćenju i genocidu koji su činjeni Srbi nad Albancima, kao i podvizima terorističke OVK. Ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko smatra da ne postoji ni jedan preduslov za nastavak pregovora između Beograda i Prištine i ističe da je problem Kosova i Metohije otvoren bez pomaka, a nerešavanje tog pitanja jedan je od najvažnijih razloga nestabilnosti regiona. Kosovo je deo Srbije i samo narod i rukovodstvo Srbije znaju što je najbolje rešenje. Podržat ćemo kompromis, ali svako rešenje mora da bude podržano u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. I neophodno je da bude usvojena nova rezolucija umjesto važeće rezolucije 1244. On je upozorio da ne postoji ni jedan preduslov za konstruktivnu razmenu mišljenja i dijalog, a jedan od tih preduslova je i minimum saglasnosti u međunarodnoj zajednici. Bocan Harčenko je tokom predavanja na Institutu za međunarodnu politiku i privredu kazao da je Rusija pre 3 nedelje nudila da se usvoji izjava predsjednika Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posle diskusije o Kosovu, ali nisu uspeli da se dogovore o dokumentu zbog negativnog stava partnera, a Rusija je pritom u nacrtu insistirala na rezoluciji 1244. Bocan Harčenko je kazao i da Rusija podržava briselski dijalog, jer on ima podršku Ujedinjenih nacija. Ako Brisel nastavi pregovore, Moskva će to podržati, jer smatramo da je taj format uz podršku Ujedinjenih nacija najbolji, rekao je on. Ćirilični plakati sa sloganima 3 predsjednička kandidata, Kolinde Grabar-Kitarović, Zorana Milanovića i Miroslava Škora, koje je plasiralo Srpsko narodno veće u okviru kampanje Da se bolje razumemo, nisu postigli cilj jer su ih ekstremisti išarali, a vlast, crkva i ostali ćute, piše danas Jutarnji list. List navodi da volili ih ili ne, u Srpskom narodnom veću znaju da zatalasaju hrvatsku javnost. Pritom, piše ovaj zagrebački dnevnik, ne treba ni mnogo da se trude, već je samo dovoljno da u nekoliko hrvatskih gradova postave plakate na ćirilici. Na reakcije, piše list, nije trebalo dugo čekati, jer su plakati išarani šovinističkim pretnjama. Škoro je zapretio da će se kad pobedi obračunati sa Srpskim narodnim većem, a Kolinda Grabar-Kitarović je poručila u Skupštini isto, ali kako se navodi u malo umivenijoj formi. Spomenute reakcije su podsjetile na već pomalo zaboravljenu inicijativu iz 2013. godine, kada je baš u ovo vrijeme štab za odbranu hrvatskog Vukovara uspio da prikupi više od 650.000 potpisa građana za raspisivanje referenduma za drugačije regulisanje prava nacionalnih manjina na dvojezičnost, ukratko za manje više zabranu ćirilice u Hrvatskoj, podsjeća ovaj zagrebački dnevnik. 5 godina posle, na plakatima Srpskog narodnog veća ispisanim starim hrvatskim pismom, koje su Hrvati koristili od 11. do 18. veka, a ponegde i posle, i to od Slavonije i Istre do Dubrovnika, kojim su napisana i neka od najvažnijih tadašnjih dela katoličke baštine, nepoznati počinioci prebojili su ćirilična slova i napisali "Povampirene ustaše" i "Ubi Srbina".
Srpska pravoslavna crkva napravila je video kojim poziva verni narod u Crnoj Gori na svetu liturgiju u Nikšiću, koji će služiti mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije i vladika Budimljansko-Nikšićki Ionikije 21. decembra. Sveta liturgija biće održana povodom predloga zakona vlade Crne Gore, kojim se planira oduzimanje imovine Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori. Podsjetimo, planirano je da se predlog zakona o slobodi veroispovesti na dnevnom redu Skupštine Crne Gore nađe 24. decembra. Za sada su poslanici Demokratske partije socijalista, Bošnjačke stranke i Socijaldemokratske partije najavili da će za njega glasati. Predsedavajući i hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić neovlašćeno je pisao ambasadi Bosne i Hercegovine u Švedskoj i mimo bilo kakvog dogovora dao instrukcije njenom osoblju u vezi sa prisustvovanjem ceremoniji dodele Nobelove nagrade za književnost, izjavio je srni srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, kako i sam Komšić priznaje, nije raspravljalo o tome, pa je nejasno ko je doneo odluku da osoblje ambasade ne ide na dodelu Nobelove nagrade. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije dobilo poziv za tu ceremoniju. Komšićevo insistiranje na politizaciji i problematizaciji nečega što je pitanje književnosti, a ne politike, dodatno diskredituje Bosnu i Hercegovinu u očima civilizovanog sveta. On je rekao da nije jasno zašto se Komšić našao prozvanim da daje ili uskraćuje ovlašćenja bilo kome u diplomatskoj misiji Bosne i Hercegovine u Švedskoj. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da bi mogla da se dogodi druga Srebrenica ako Kijev uspostavi kontrolu nad granicom sa Rusijom, a da pre toga ne osigura zaštitu građana Donbasa. Ukrajinska strana stalno insistira, pustite naše vojnike blizu granice, mogu da zamislim šta bi se potom desilo, ponovila bi se Srebrenica, rekao je Putin. Videli smo kako je predsjednik Vladimir Zelenski vodio razgovore sa nacionalistima. On je dodao da je do 1 sat ujutro u Parizu razgovarao sa Zelenskim o mogućnosti progona ljudi koji žive u Luganskoj i Donjeckoj Narodnoj Republici. Ukrajina insistira da se kontrola granice prema Rusiji prebaci na Kijev pre izbora u Donbasu. To je međutim u suprotnosti sa minskim sporazumima kojima je predviđeno primirje, oslobađanje zarobljenika, povlačenje oružanih snaga i stvaranje autonomnih regiona. Američki kongres je objavio da će proces impičmenta protiv predsjednika Sjedinjenih Država Donalda Trumpa biti pokrenut po dve tačke – zloupotrebi položaja i ometanje istrage kongresa. Prva tačka je zloupotreba položaja. Kršenje zakona koje zaslužuje opoziv je kada predsjednik koristi ovlašćenja svoje javne funkcije radi lične koristi, rekao je predsjedavajući odbora za pravosudna pitanja Gerald Nadler. Prema njegovim rečima, upravo to je Trump učinio kada je vršio pritisak na Ukrajinu kako bi se ona mešala u predsjedničke izbore 2020. godine. Trump se pri tome mešao u tok istrage koje su pokrenule demokrate u kongresu. Bela kuća odbila je da učestvuje u raspravi. Predstavnici Bele kuće izjavili su da računaju na pošten proces u Senatu koji kontrolišu republikanci, nakon što demokrate izglasaju opoziv Trumpu u predstavničkom domu. Demokrate su započele proces Trumpovog opoziva, osumnjičujući ga da odlaže vojnu pomoć Ukrajini i zahtevajući u zamenu za pruženje pomoći istragu protiv svog političkog protivnika Joe Bidena i njegovog sina Huntera. Trump tvrdi da je od ukrajinskih vlasti samo tražio borbu protiv korupcije. Ako predstavnički dom pod kontrolom Demokratske partije izglasa opoziv Trumpu, slučaj će preći u Senat, gde većinu čine članovi Trumpove stranke, republikanci koji nemaju nameru da smene predsjednika. Na raketnom poligonu Sohe u Severnoj Koreji juče je izvedeno vrlo važno testiranje koje može da utiče na strateški položaj zemlje u bliskoj budućnosti, saopštila je Severnokorejska agencija. Rezultati nedavnog važnog testa imaće značajan uticaj na promenu strateškog položaja Severne Koreje u bliskoj budućnosti, navodi se u saopštenju agencije. Za nekoliko meseci vojska Severne Koreje izgradila je na desetine betonskih poligona za lansiranje raketa po čitavoj državi. Ranije ambasador Severne Koreje u Ujedinjenim nacijama Kim Song rekao da pitanje denuklearizacije nije deo pregovora sa Sjedinjenim Državama i da dugi pregovori sa Vašingtonom nisu potrebni. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno veče.